Svih 30 direktora javnih preduzeća u Beogradu pozvano je na raport kod gradonačelnika. Gotovo svi su se pohvalili pozitivnim rezultatima, osim Sava centra i GSP Beograd, koja su poslovala u gubitku. Za Sava centar ćemo sledeće godine pokušati da kroz javno-privatno partnerstvo nađemo partnera koji će investirati oko 25 miliona evra, kako bi potpuno rekonstruisali taj objekat, s obzirom da je grad Beograd vodeći kongresni centar u regionu, nama taj objekat treba, tako ćemo naravno i smanjiti gubitke i krenuti da pravimo profit. Od lošeg poslovanja GSP nije uspeo da spasi i novi plan konsolidacije uvođenjem novih linija i autobusa i nove tarifne politike. Treba godinu ili dve da se rezultati vide s obzirom na decenije u kojima je to preduzeće bilo potpuno zapostavljeno. Sledeća godina će prema tvrdnjama gradonačelnika biti još bolja jer se očekuje više investicija u gradu. Slušamo građane Beograda iz Beogradskog vodovoda i kanalizaciji i u Direkciji za građevinsko zemljište i u Agenciji za investicije, dakle u svim preduzećima i ustanovama koje se bave investicijama biće više para sledeće godine nego ove godine za kapitalno održavanje i kapitalne investicije. Direktorima javnih preduzeća napomenuto je da se nastavi sa strogom kontrolom troškova i povećanjem kvaliteta usluga, čime bi se dostigao odavno željeni cilj, a to je da sva preduzeća u gradu budu samoodrživa. Darko Nikolić, Moja televizija.